Ovo je još jedna aktivnost koja ugovorna okružna privredna komora Pirot ima, usmerena ka razvoju novih biznisa. Ovo je jedan projekat koji je promovisan u svim većim gradovima, evo sad se promoviše u Pirotu. Vidim da je odziv onih koji će to da slušaju veoma veliki, to znači da postoje male srednje preduzeća, nove start-up kompanije koje žele podršku svojim biznisima. Danas će oni čuti šta je potrebno da ispune da bi mogli da ostvare svoju biznis ideju i nadam se da će svi oni uspjeti da to urade.